Tradicionalnu julsku akciju dobrovoljnog davanja krvi organizovala je podružnica Crvenog krsta predškolske ustanove Pionir u Jagodini. Akcija je organizovana u prostorijama Crvenog krsta uz poštovanje svih mera zaštite od širenja koronavirusa, rekao nam je predsjednik podružnice Slaviša Marković, koji je i sam ovom prilikom 50. put dao krv. Preduzete su sve propisane epidemiološke mere od strane kriznog štaba Vlade Republike Srbije. Očekujemo standardan broj davalaca krvi. Naravno, dobrodošle su sve zdrave osobe uzrast od 18 do 65 godina i smatram da su to pravi humanisti. To su ljudi koji bukvalno daju deo sebe, daju svoju krv da bi spasili nečije živote. Inače, ovo je meni danas 50. davanje krvi i 40. rođendan. Davaoci krvi apeluju na sve koji mogu da daju krv da budu humani. Dala sam 14 puta krv, isključivo iz humanih razloga, znači samo da bi pomogla nekome. I cijela moja porodica učestvuje u tome. Voljela bi nekom da pomognem i ovo mi je 6. put koji dajem. Vaš apel drugima koji žele da daju? Preporučila bi svako ko može nek da krv. Narednu akciju dobrovoljnog davanja krvi podružnica Crvenog krsta predškolske ustanove Pionir u Jagodini organizovaće u novembru mesecu.